Potpredsednik PDP-a Republike Srpske i poslanik u Narodnoj skupštini Jelena Trivić rekla je da ova partija tvrsto stoji za zajedničkog kandidata koalicionih opozicionih stranaka Brana Smiljića iz SDS-a, jer je to čovjek koji može ponuditi nadu da Višegrad izađe iz ekonomskih problema i nezaposlenosti. Mi odavde šaljemo poruku da smo spremni da mijenjamo lokalne zajednice na dobrobit građana, bez obzira kojoj oni političkoj opciji pripadaju, i odavde šaljem tu poruku da građani ne glasaju zbog toga ko je na republičkom nivou vlast, nego ko je kandidat i ko su odbornici u skupštini opštine ili skupštini grada koji mogu da sutra obezbijede boljitak stanovnicima te lokalne sredine. Opštinski odbor Partije demokratskog progresa je dao punu podršku gospodinu Branu Smiljiću. Mi smatramo da je to čovjek sa velikim iskustvom, sa velikim znanjem koji će našu opštinu da vrati na mjesto koje joj pripada. Poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Ljubiša Krunić je posjetio da za protekle 4 godine SNSD-ova vlast u Višegradu ništa nije značajno uradila, ali je uspjela da zaduži opštinu novim kreditima. Informacije koje ja imam su da je ovaj sadašnji načelnik gospodin Đurević uzeo kredit na zaduženje u iznosu 7,5 miliona maraka, tu ima još neki budžetski rupa oko 2 miliona maraka, da kasnije plate 2 mjeseca opštinskoj administraciji i također budžetskim korisnicima opštine. Nadam se i uvjeren sam u to naše jedinstvo koje smo pokazali u ovom izboru, da će građani više prepoznati i da će nam dati puno povjerenje da u naredne 4 godine zajedno sa timom koji ćemo odabrati da vode više u bolju budućnost. Na druženju sa Jelenom Trivić bili su i čelnici 5 koalicionih stranaka koje će na lokalnim izborima podržati zajedničkog kandidata za načelnika opštine.